Moje ime je Ivana Pejčko-Volná, ispred Češke razvojne agencije sam zadužena za sve projekte koje trenutno imamo u Bosni i Hercegovini, Srbiji i na Kosovu. Što bih još htjela da dopunim gospodina direktora je da u sektoru zdravstva smo u Srbije sarađivali i sa bolnicom u Aranđelovcu, isto sa Domom zdravlje u Kragujevcu, gdje smo imali veliki projekat za prevenciju raka dojke i grlića materice. I moram da kažem da uz ovaj projekat smo uspeli da pripremimo Kragujevački region za ovaj veliki screening raka dojke koji sad trenutno traje u Srbije. Mislim da je to veliki uspeh zato što podatke koje imamo iz Kragujevca su neverovatno dobre u oblasti screeninga raka.